Mihajlo Bencun je učenik četvrtog razreda medicinske škole, doktorka Izabel Emsli Hatun u Vranju. Pri kraju srednjoškolskog perioda on kaže da su mu asocijacije na prethodne 4 godine pre svega poznanstva i prijateljstva koje je stekao, profesori od kojih je upio znanje, ali i brojni nestašluci kojih je bilo. Uspjesi i rezultati koje je postigao na brojnim takmičenjima su nešto na što je veoma ponosan. Od prve godine sam učestvovao na takmičenjima iz fizike, hemije, matematike, išao sam i na takmičenje iz anatomije, plasirao sam se na republičko, osvajao sam 2. mesta i 1. mesta na okružnim takmičenjima iz matematike, iz fizike, imao sam i 2. mesto na međuokružnom takmičenju iz hemije. U 3. godini i sad i u 4. sam osvojio 1. mesto na okružnom takmičenju iz matematike za sve škole sa gimnazijama i plasirao sam se na republičko takmičenje, međutim ove godine je zbog vanrednog stanja odloženo, a u 1. godini sam na republičkom takmičenju iz fizike osvojio 3. nagradu. Kontinuirana posvećenost predmetu. Da bi se ostvario neki bolji rezultat na takmičenju, nije dovoljno samo da se radi cele godine, mora da se radi više cele godine. Ovaj maturant je član đačkog parlamenta, voli da se usavršava i da nadograđuje svoje znanje. U slobodno vreme čita knjige, provodi slobodne trenutke sa društvom, neguje prijateljstva sa dragim osobama i privržen je svojoj porodici. Po završetku srednje škole upisaće elektronski fakultet, a za 10 godina sebe vidi kao uspešnog programera.